Fudbalski klub Sandžak iz Mannheima ušao je u veći rang njemačkog profesionalnog fudbala tako što je savladao ekipu Königstein rezultatom 2:0. Bez obzira na visoku temperaturu, prikazana je odlična fudbalska predstava. Sandžaklije s ovom pobjedom izborile plasman u viši rang njemačkog takmičenja. Iako su gosti u prvih 10 minuta meča prikazali bolju igru, nisu mogli probiti odbranu predvođenu Elvisom Nurkovićem. Nakon toga, fudbalski klub Sandžak preuzeo je kontrolu igre. Prvu priliku za domaćine imao je Adnan Sejdović, čiji je šut sa desne strane kaznenog prostora odbranio golman Mark Lutke. Ubrzo nakon toga je Boris Jukić imao šansu iz kornera, ali je njegov udarac bio neprecizan. Fudbalski klub Sandžak je do prednosti došao u 34. minutu golom kapitena Murata Sejdovića. Minuta 1-0 za Sandžak. Bravo Muki, bravo majstore. Bravo, bravo Ćupe! U drugom poluvremenu dobre prilike propustili su Sejdović, Bejtović i Ljubičić, a pobjedu za fudbalski klub Sandžak i plasman u viši rang golom u završnici utakmice je obezbijedio Elham Bejtović na asistenciju Adnana Sejdovića. Ekipa Sandžaka iz Mannheima pojačana sa par zvučnih imena koji su ranije nastupali za brojne evropske prvoligaše šalje poruku da je ovo tek početak te da će se potruditi da ime Sandžak bude upisano u historiju njemačkog fudbala.